Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Cijenjeni i poštovani posjetitelji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Želim vam dobrodošlicu na posljednju ovogodišnju tribinu koju Omladinsko udruženje Tempo organizuje, uz Allahov pomoć, ne i zadnju, ali posljednju u ovoj godini, i po prvi put naš gost predavač na ovim tribinama, koje od 2009. godine, evo već, hvala Allahu Đelešanhu, gotovo 7 godina organizujemo, je doktor Zuhdija Adilović. Pretpostavljam da većina vas zna ko je doktor Zuhdija Adilović, ali mi ćemo spomenuti neki par detalja za one koji nisu upoznati. Doktor Zuhdija je već gotovo 20 godina doktor islamskih znanosti od 98. godine, doktor iz oblasti akaida i lakide islamskog vjerovanja. Obnašao je 9 godina funkciju dekana islamsko-pedagoškog fakulteta u Zenici, predavač, autor više stručnih članaka, recenzija, prevoda, i nama je zaista čast i zadovoljstvo što možemo da ga u Vogošći ugostimo. On će večeras govoriti na temu razumijevanje sunneta u savremenom dobu. Vi znate da su ovo dani kada se u Bosni i Hercegovini, i ne samo u Bosni i Hercegovini, već širom svijeta, govori češće i više o Allahovom poslaniku, s obzirom da je ovo mjesec kada je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. rođen, mjesec u kojem je on preselio, pa u svim našim džamijama se organiziraju mevludi, predavanja, tribine i tako dalje. Evo, i mi smo shodno tome odlučili da našu ovomjesečnu tribinu posvetimo jednoj od tih tematika. Ja bih zamolio profesora da nam se obrati i da nas počasti ovim predavanjem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu na nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin la yawmiddin. Pardon. Draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biti musliman danas jeste najveća čast koju može postići čovjek uopće na ovome svijetu, ali isto tako biti musliman danas jeste i velika odgovornost. Zašto je islam, zašto su muslimani u fokusu svih dešavanja danas u cijelom svijetu, to je pitanje na koje bi trebali potražiti odgovor u Allahu Elšanuhu objavi i u praksi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Osnovna zakonitost po kojoj je Allah Elšanuhu stvorio ovaj svijet, osnovna zakonitost po kojoj se dešava sve što se dešava, jeste, vjerovali ili ne, borba između dobra i zla. Borba. Taj termin borba je težak. Nije kompatibilna sa milošću, sa rahmetom, sa mnogo čemu što, na čemu se insistira danas, a nikada nije bilo više ratova. Nikada se nije više govorilo o suživotu, o nenasilnoj komunikaciji, o miru, o ljudskim pravima, a nikada nije bilo više nepravde, ratovanja, stradalih i ostalo. Međutim, kao muslimani, ponosni na to što su muslimani, ne možemo a da se ne zapitamo zašto je stanje ummeta ovako kako jeste. Koliko god se ovo pitanje činilo kompleksni i odgovor na njega još teži, ali po meni je odgovor vrlo jednostavan i jasan i nama svima poznat. Još muslimani nisu pravilno shvatili islam. I evo, ja sam uzeo za temu večeras razumijevanje sunneta u savremenom dobu. Tako i sunnet, praksa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, još ni danas nije, odnosno danas u ovoj situaciji u kojoj se nalaze muslimani, još nije pravilno shvaćena od strane muslimana. Dakle, uloga sunneta u životu muslimana nije dovoljno shvaćena. I to je razlog. Pogrešno shvatanje vjere, nepoznavanje vjere, neznanje u vjeri rezultira
postupcima od strane muslimana koji se na vjeru pozivaju, koji jesu u vjeri, ali sa nedovoljnim znanjem i neadekvatnom primjenom u praksi, i imamo to što imamo, tako iskrivljene slike od strane muslimana o islamu. To, naravno, neprijatelj islama najviše godi, i oni to zloupotrebljavaju i tako jaku propagandu protiv islama danas imaju. Kako razumjeti sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme danas? Mi svi govorimo o tome kako je islam sveobuhvatan sistem života. Je li tako? I to je praksa poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I govorimo o tome kako je teško biti musliman u neislamskim sredinama, u državama koje ne primjenjuju šerijat, u kojima ne vlada islamsko pravo, je li tako? I naravno, kao vjernici u Allaha Đelešanuhu, nismo zadovoljni sa ovim sistemima koji su sekularne naravi, u kojima je vjera odvojena od vlasti, u načelu, odnosno vjera odvojena od života, stvari. Vjera se svodi samo na ibadet, na praksu. Mi bi htjeli da to bude više, je li tako? Međutim, i mi muslimani počesto sami izdvajamo, odnosno odvajamo vjeru od našeg života i praksi. Sužavamo značenje vjere samo na ibadet, na obredoslovlje. I sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, vidimo samo u namazu, u ostalim ibadetima, postu, zekatu, je tako, u hadžu, i primjenjujemo sunnete, klanjamo sunnete, pitamo se šta je od sunneta, pa da to radimo i tako dalje. Ali samo u ibadetu. A u svakodnevnom životu, u dijelima koja činimo svakoga dana, u praksi našoj, sunneta gotovo nigdje nema. I malo je ko od nas spreman i sposoban da nađe tu nit koja ga veže, koja veže njegov odlazak u šoping sa sunnetom. Konkretno. A i takako imamo toliko toga u praksi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, važnog i značajnog, što bi svaki musliman i muslimanka trebao da ima na umu kada ide u šoping. Samo jedan primjer, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko dođe na mjesto gdje se Allah dželešanuhu nimalo ili vrlo malo spominje, a to su vam šopinzi, šoping centri, tako, kafane i ostalo, šta se tamo dešava, i spomene, odnosno izgovori la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah će mu dželešanuhu uprostiti 1000 grijeha, upisati 1000 sevapa i podići dređu za 1000 ređa. Je li ikad iko od nas otišao u šoping samo da to uradi, da se vrati? Nije. Tolike prilike. Zašto? Sunnet u namazu pratimo. Jesmo li noge raširili, nismo, ali gdje smo ruke stavili, sunnet poslanika, zarezili se ulema, treba li dignuti ruke, ne treba, tu smo do perfekcije i posvađamo se zbog toga. A ovo mi je što je daleko važnije, daleko veća prilika i daleko veći efekat, zakazujem. I zato ja kažem, povratak muslimana islamu je evidentan i hvala Allahu Đelešanuhu da je tako. Dakle, kada se sjetim stanja islama na ovim prostorima pred ovaj rat i sada, to je velika razlika. I hvala Allahu Đelešanuhu da je tako. Međutim, moja je procjena da je porasla svijest muslimana o tome da je islam jedini put spasa na onome svijetu. I zbog toga muslimani više klanjaju, izvršavaju ostale ibadete, jer su svjesni nagrade Allaha Đelešanuhu koja je čeka na onome svijetu. Međutim, to nije dovoljno. I nije islam samo u ibadetima. Nego treba raditi na jačanju svijesti kod muslimana, koja će biti nimalo manjeg nivoa kao ova prva, da je islam, kao što je jedini put spasa na onome svijetu, isto tako nimalo manje jedini ispravan način života na ovome svijetu. U svim njegovim segmentima. I u ekonomiji, i u umjetnosti, i kad se odmaraš, i kad radiš, i na poslu, i u kući, i na spavanju, i kad si budan, svugdje. Na svakom mjestu. To je sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Evo još jednog hadisa koji upućuje na ovo o čemu govorim. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme,
ما أصاب مسلما قط هم أو حزن فقال اللهم إني عبدك وابن عبدك. Podruži hadis koji u prijevodu znači: kada god nekog muslimana zadesi kakva nedaća ili žalost i on se obrati Allahu Đelešanuhu riječima: gospodaru moj, ja sam tvoj rob, sin roba tvoga i robinje tvoje, moj život je u tvojoj ruci i sa mnom se dešava ono što ti određuješ i tvoja odredba je pravedna, ja te molim svakim tvojim imenom koje ti pripada, kojim si sebe nazvao, sam sebe nazvao, ili objavio u svojoj knjizi, ili poučio nekog od svojih stvorenja, ili si ga za sebe zadržao u gajbu, sakrio od drugih ljudi, da učiniš Kur'an proljećem moga srca, svjetlošću moga vida i razlogom nestanka i odlaska moje tuge. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: kogod ovu dovu izgovori kad se nađe u nedaći, sigurno će mu Allah dželešanuhu otkloniti njegovu nedaću i zamijeniti njegovu žalost radošću. Na što nas ovaj hadis upućuje? Kad god imamo problem bilo koje vrste, nešto što nas muči, što nas tišti u životu, obratimo se Allahu Đelešanuhu ovom dovom. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da će Allah Đelešanuhu naše stanje izmijeniti. Vjerujemo mi u ovoj riječi? Kad su ashabi čuli ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odmah su upitali Allahovog poslanika: Allahov poslaniće, hoćemo li mi ovu dovu učiti kao što učimo neku suru iz Kur'ana? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: bilo bi poželjno, bilo bi dobro da svaki musliman ovu dovu zna na pamet, da je uči kad mu zatreba. Kada se nekome danas od nas nešto tako desi, kada ga obuzmu problemi, kada zapadne u, neću reći očaj, ali tugu, žalost, kada mu se jednostavno sakupi problema, kako to pokušava riješiti? Kako se relaksirati? Kako se osloboditi tog opterećenja? Ajmo, kaže, na kafu. Smučilo bi se. Nije to sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem rješavao probleme. Evo, mi sami vjeru ograničavamo samo na ibadet, a život ostavljamo negdje po strani i u životu se ponašamo po nekom drugom receptu, a ne po sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato sam samo htio da skrenem pažnju da je stanje muslimana ovako kako jeste zbog toga što muslimani još nisu pravilno shvatili svoj islam, svoje vjerovanje, nisu pravilno shvatili uputu Allaha Đelešanuhu, sa njom se dovoljno ne druže i nisu shvatili sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme kao stil života, kao način života u svemu. Jedan od pritvrđenih sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste konstantna dova Allahu Đelešanuhu, pa evo i ova malo prije. Ali isto tako jedan segment koji je potpuno zapostavljen u životu današnjih naših muslimana ovdje u Bosni i Hercegovini, a to je upućivanje dova Allahu Đelešanuhu i spominjanje Allaha Đelešanuhu njegovim lijepim imenima. I ovdje su spomenuta: u kulli ismin huwa lek, je li tako? I molim te svakim imenom koje ti pripada, koje si sam sebi nadio i tako dalje. A svi znamo za hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome stoji da Allah Đelešanuhu ima 99 imena, stotinu manje jedno, kako stoji u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I da koji ih obuhvati, kako bi ahsaha, men ahsaha dehala al dženne. Dakle, koji nauči na pamet i potrudi se da se ponaša u skladu njihovih značenja, ući će u džennet. Ja bi sada ovdje mogao napraviti jednu anketu. Koliko od nas prisutnih, a svi smo, koliko ili većina velika, džamijski ljudi, vjernici, praktičari ili tako, koliko nas zna 10 Allahu Đelešanuhu lijepih imena, a ne 99. A to svaki dan treba učiti. Treba Allaha Đelešanuhu moliti, spominjati po ovim imenima. Ela
bizikrillahi tatmain ala inna bizikrillahi ala inna ala bizikrillahi tatmainul qulub, tako je. Ala bizikrillahi tatmainul qulub. Srca se smiruju spominjući Allaha dželešanu. To su riječi Allaha dželešanu. Riječi Allaha dželešanu. Zatim Allah dželešanu kaže: "Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha." Allah dželešanu ima svoja lijepa imena, pa ga njime zovi, dozivajte, odnosno dovite. Naredba kuranska nama svima. Zašto to ne činimo? Nema odgovora. Znači, naša svijest o potrebi takvog nečeg je još tanka, slaba. Uspijemo se koncentrisati kad smo u namazu, kad smo u ibadetu. I sumnjam da neko od muslimana sada u Bosni dolazi da klanja da ga neko vidi, radi drugog. Dolazi radi Allaha, dolazi radi toga što vjeruju u sevap na onome svijetu, ili tako? Ali kad iziđe iz džamije, nikakve razlike nema između njega i drugih na ulici. Po svim tim društvenim bolestima kojima je opterećeno naše društvo, isto su tako i opterećeni ljudi koji su vjernici. Od mita, korupcije, laži, pogovaranja i svega ostalog, je li tako? I ovdje, primjenjujući pravilo koje je Kur'anom definisano: "Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim", zaista Allah neće izmijeniti stanje dok narod, dok taj narod ne izmijeni sam sebe. Moramo svako od sebe početi i jedno po jedno od ovih zadaća izvršavati, mijenjati se po tom pitanju. Pogotovo što kada su u pitanju Allahu dželešanu imena, na ovom ću se večeras više zadržati, to je jedno od najvećih i najjačih sredstava produbljivanja spoznaje Allaha dželešanu. Onaj koji je svjestan Allaha dželešanuhu, njegove veličine, činjenice da on vlada svime, da od njega sve zavisi, da on sve daje, da biva ono što on hoće, samo takav može smoći snage da odoli izazovima vremena u kojem živi. Sredine, većine, običaja, bilo čega, je li tako? Jer on je svjestan da je Allah dželešanu najmudriji, najpametniji, da je Allah dželešanu sveznajući, da je on ono što je rekao, da je to istina, da to treba slijedi, bez obzira šta će drugi kazati, je li tako? Međutim, problem je u tome što je naša spoznaja Allaha dželešanu također vrlo tanka. Zašto? Pa zato što jednostavno ne učimo iman. Iman se, braćo i sestre, uči. Fa'alam ennehu la ilaha illallah. I znaj da nema drugog Boga osim Allaha. To se uči. Kako? Druženjem sa Kur'anom i druženjem sa hadisom, hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije isto kad kaže čovjek nema drugog Boga osim Allaha. I kada taj isti čovjek uzme tih 99 lijepih imena pa počinje da ih proučava. Nauči jedno od imena i šta ono znači. Pa drugo, pa treće i tako dalje. Samo spoznajom Allaha dželešanu kroz njegova lijepa imena, 99 značenja, 99 novih elemenata u spoznaji Allaha dželešanu, to je bogatstvo. To je bogatstvo. Samo takav, sa takvom spoznajom, kad kaže la ilaha illallah, jeste svjestan da nema ništa preći od Allaha. I samo je takav u stanju da uradi onako kako će biti Allah dželešanu zadovoljan, a ne kako će i šta će kazati ljudi i kako bi to, kako se to njemu prohtije i kako bi neko drugi htio i tako dalje. Kako se znanje čovjeka o Allahu dželešanu povećava, tako raste veličina Allaha dželešanu, njegova uzvišenost u razumijevanje dotičnog. Jel? Isto toliko, koliko se povećava naše znanje o Allahu dželešanuhu i uviđamo njegovu veličinu, svestranost, sveobuhvatnost i tako dalje, proporcionalno se također u istom momentu smanjuje vrijednost Allahu i stvorenja u našim očima. Što je čovjek svjesniji da je Allah taj koji određuje šta će biti, sve manje je potrebno da se obraća ljudima, da se ponižava pred nekim, da traži, da pita i tako dalje. Obraća se Allahu koji je sve moguć. Onaj koji je svjestan da je Allah dželešanu taj koji daje opskrbu, Er-Razzak, jedno od Allahu dželešanu lijepih imena. Onaj koji daje opskrbu, tako? Koji silazi svake noći u zadnjoj trećini na dunjalučko nebo i pita ima li nekog da traži oprost da mu oprostim.
Ima li nekog od mojih robova da traži nešto, bilo šta, pa da mu to dam? Pazite. Dakle, ko je svjestan toga, sigurno neće biti potreban za njegovim stvorenjima i za ljudima i sačuvat će svoje dostojanstvo i sigurno će zaslužiti Allahu Dželešanuhu pomoć i zaštitu. Ja ću večeras za primjer uzeti samo jedno od svojstava Allaha Dželešanuhu, a to je svojstvo El Melik, odnosno ime Allaha Dželešanuhu, El Melik i El Malik. El Melik je vladar, El Malik je vlasnik. Pa da samo ono što se može iz ajeta i hadisa, ništa posebno, ali saznati o ovom Allahovom Dželešanuhu lijepom imenu, pa da vidimo koja je to širina, koje je to znanje o Allahu Dželešanuhu i kako se ono reflektuje na nas koji smo to značenje spoznali i usvojili i pokušali u svome životu primijeniti. Prvo, samo je Allah Dželešanuhu po islamskom učenju, po Kur'anu, istinski vladar i vlasnik. Ko je vladar i ko je vlasnik? Samo Allah Dželešanuhu. Čovjek koji vlada, on vlada državom ili nečim, jel? Ali nije vlasnik. Nije vlasnik. Ili on je vlasnik firme, ali on ne upravlja firmom, zaposli direktor ili radimo radnice. Čovjek ili vlada, a nije vlasnik, ili je vlasnik, a ne vlada. Ne može nikako to sve spojiti. To je samo isključivo kompetencija Allaha Dželešanuhu. I zato je istinski vlasnik samo Allah Dželešanuhu. U jednom hadisi kuci Allah Dželešanuhu kaže: Ene melikul muluk, ja sam vladar svih vladara. U malikul muluk, i vlasnik svih vladara. Srca svih vladara su u mojoj ruci, kaže Allah Dželešanuhu. Fa inil ibadu ata'uni hawaltu qulube mulukihim alayhim birra'fati warahme. Ako mi moji robovi budu poslušni, pokorni, onda ću ja učiniti da srca njihovih vladara budu milostiva i darežljiva prema njima. Vidite, ako mi budemo pokorni prema Allahu, Allah će dati da se naši vladari prema nama odnose dobro. A ako moji robovi ne budu pokorni meni, kaže Allah Dželešanuhu, ja ću učiniti da srca njihovih vladara budu okrutna i osvetoljubiva prema njima. Dalje, kaže Allah Dželešanuhu hadisi kuciju, fela tuškilu enfusukum bisebil muluk. I nemojte trošiti vrijeme na grđenje, na psovanje svojih vladara. A danas je popularno kod nas, pogotovo kod Bošnjaka muslimana, vječna tema je ne valju nam vođe, lideri, političari, pa pojmince ovoga spominju, pa onoga i tako dalje i tako dalje. A kaže Allah Dželešanuhu, nemojte trošiti vrijeme na grđenje svojih vladara, nego im dovu činite da ih Allah popravi. A onda, fa inna salahahum bi salahikum. A znajte da njihova ispravnost, njihovo popravljanje, leži u vašem popravljanju. Ako vi budete bolji, bit će i oni bolji. Vidite, vrlo jasna uputstva, koja su toliko aktuelna danas. A mi muslimani, prvi ih demantujemo, radimo suprotno. Šta imamo mi od toga što pričamo, ne valjamo, ovaj političar ne valja, onaj ništa nije uradio i tako dalje? Ništa. A s druge strane, ko su ti te naše vođe, naši predstavnici? To smo mi. Dakle, to je nečiji brat, to je nečiji otac, to je nečiji amiđa, to je nečiji sin. Je li tako? To smo mi. I kakvi smo mi, takvi lideri iz nas proizilazi. I to je vrlo, vrlo jednostavno. Jel? U tom smislu, Allahovog Dželešanu imena, vlasnik i vladar, trebamo znati da ulema kaže da u potpunost imana spada i to da čovjek prizna da sve što posjeduje i ima pripada Allahu, a ne njemu. Da to spada u potpunost imana.
da čovjek koji to nije shvatio nije upotpunio svoj iman. A kod nas je, nažalost, još u prvom planu moje, i zato moje ili tvoje, a koliko je to relativno što imamo, to je više nego očito. Juče sam sreo jednog čovjeka, svog prijatelja, od Zenice, koji, još smo govorili o ratu i tako, i porodcama koji su izgubile svoje u ratu najbliže i tako dalje, on kaže, to ne može shvatiti niko ko nije doživio. Ali ja sam, kaže, to doživio prošle godine. Imam sina i čerku. Čerka 22 godine, udala se, odrasla zdravo, dakle fizički, nikad nije imala zdravstvenih problema i tako dalje. Međutim, udala se, dobila dijete i iznenada se razboli i u bolnicu, i u Sarajevo, i za 2 mjeseca, početak bolesti, kraj, gotovo. Sad imao, sad nema. I šta to čovjek ima, u šta može biti siguran? Šta je to njegovo? Pitali jednog beduina koji je čuvao stado, veliko stado. Čije je ovo stado? A on odgovara, lillahi indi. Ovo stado pripada Allahu, ali je trenutno kod mene. Vidite, to je imanski odgovor. To je imanski odgovor. Sjeća se dobro kao student kad smo se nalazili u prilikama da srećemo studente iz raznih država svijeta pa se upoznajemo. Po sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme upoznaje se, sva kaže svoje ime i prezime. Odakle dolazi, šta studira i tako dalje, oženjen, neoženjen i tako. I sada ovi Arapi koji god su i odakle god ako su oženjeni kaže oženjen i kod mene Allahu pripada 3 djece, recimo, ako ima 3 djece. Pa meni bilo čudno. Mi obično kažemo imam 3 djece, jel tako? Ne, kaže, kod mene Allahu pripada 3 djece ili 4 djece ili koliko ima. Dakle, nije to bez razloga. Treba se podsjećati na tu činjenicu da je istinski vladar samo Allah Đelešanuhu, a da je čovjek samo simboličan vlasnik ili samo simbolično to ima. Interesantno je da kada je riječ o Jusufu alejhiselamu i onom poznatom događaju, ili tako, koji Kur'an tako slikovito prikazuje, da znamo, dakle, da je Jusuf alejhiselam bio toliko lijep da je bio iskušenje za žene. Između ostalog, kao sluga koji je kupljen kao sluga na dvoru kralja, kraljeva supruga je ga navodila na blud i pokušala da ga na to prisili i on je odbio i tada u tom momentu izgovorio ma'az Allah. Traži utočište kod Allaha. Znači, bez obzira što je čovjek i kaže Jusuf alejhiselam tada, Allah se obraća i kaže, ako me ti ne zaštitiš, ja ću podleći njihovim spratkama i zamkama. Svjestan, samo mu'min, vjernik, svjestan da je to haram, da je Allah dželešanuhu preči, da je ono što je on kazao važnije, i da je važno kakav će status moj biti tamo. Da je najvažnije hoće li Allah biti zadovoljan s onim što radi ili neće. Samo sa takvom spoznajom čovjek može da odoli u takvoj situaciji i u takvom iskušenju. I tako je Jusuf a.s. nakon što je oslobođen iz zatvora i protumačio na san, jel tako, nama svima poznat događaj, tako je došao i on Allahu dželešanu zahvaljuje i kaže Rabbi kad atejteni mil mulki wa allamteni mi ta'wila le hadisi. Gospodaru moj, ti si meni dao vlast i poučio me tumačenju snova. Međutim, komentatori Kur'ana kažu kako Jusuf a.s. kaže da mu je Allah dao vlast i zahvaljuje mu na tome, a on nije bio na vlasti. On jeste postavljen za tog grizničara tamo, jel? Znamo da je to tražio inni hafizun alim. Ali nije bio vladar. On je bio službenik kod vladara. Kažu, ovdje se krije upravo taj išaret da Jusuf a.s. zahvaljuje Allahu Đelešanuhu što mu je podario istinsku vlast. Jedina istinska vlast koju čovjek može da ima, to je ovladati sobom. Ovladati sobom. I to je vlasnik, to je kralj, to je vladar među ljudima. Onaj koji savlada sebe, koji vlada sobom, pogotovo u kriznim momentima. To je Jusuf a.s. bio i on zahvaljuje Allahu Đelešanu na toj vlasti, koja jeste prava vlast kod ljudi
istinska koja će mu pomoći i na ovom i na onom i na onom svijetu. Dakle, istinska vlast čovjeka na ovom svijetu je da ovlada svojim strastima. Ukoliko nije razvio toliku svijest i dostigao taj stupanj, on je neminovno rob svojih strasti, svojih prohtjeva. Neminovno. Dakle, nema čovjeka ili svaki čovjek, muško ili žensko naravno, ima dvije slabe tačke. El malu wan nisa. Novac i žene. To su slabe tačke svakog čovjeka. Novac kao iskušenje, kao potreba života je nešto što je stvarnost uvijek bila. Međutim, sada se razumije, da se ne razumije iz ovoga što govorim, da ne treba imati novac. Upitali su Ibrahim ibn Adhama, može li čovjek biti skroman, zahid, a da ima, da je bogat? On kaže, može. Nije bogat, odnosno nije zahid, nije skroman onaj koji nema, nego je skroman onaj koji ima, ali ne robuje tome što ima, nego to time on vlada i raspodjeljuje kako Allah šanu od njega traži. Da se vratim samo malo na ovo kazivanje Jusufa alejhi selamu, kad je Zulejha vidjela da ne može to da dobije od njega, onda po običaju kako to radi vladari protiv svojih podanika, ona njega optužuje da je nju napastovao. I sudija dolazi presudu da se zatvara u zatvor. Jel? U tom procesu presude Allah dželešanu šalje dokaz, očit dokaz, muđizu. Progovara dijete, dojenče, dijete u naramku majke. I kaže, ako je košulja njegova pocijepana sa leđa, onda je ona u krivo, on u pravo. Ako je košulja pocijepana s prijeda, znate li tako? Onda je ona u krivo. I pored toga, što je tu bio očit dokaz od svevišnjeg gospodara, muđiza, opet je on završio zatvor. Znači, nije bilo pravde. Nije bilo pravde. Ali Allah dželešanuhu je taj koji uspostavlja konačnu pravdu i poslije, eto, nakon robstva i zatvora, Jusuf alejhi selam postavlja na tako visoko mjesto kod tog istog vladara. Jel? Dakle, imetak i žene. Inače, kako bi se moglo razumjeti ponašanje nekog čovjeka koji je ugledan, dobro stojeći, oženjen, situiran, jel tako, i upropasti svoj brak i sve zbog žene koja je bila sa njim u kancelariji na poslu. Musliman zna da je haram, ali se to dešava. I svakodnevno, jel? Ali koliko je brakova tako propalo zbog Facebooka. Upoznala se sa nekim tamo na Facebooku, a udata i oženjen. I musliman koji imaju vjeru, ali to nije dovoljno i to nije istinski iman i to nije pravo vjerovanje. Zato je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ta'isa abdu dinari wa abdu dirham. Propao je onaj koji robuje dinaru i dirhamu. Odnosno, u drugom hadisu stoji ta'isa abdul farji, ta'isa abdul batni, ta'isa abdul hamisa. Propao je onaj koji robuje svome polnom organu, koji robuje svome stomaku i koji robuje ukrasnoj odjeći. Mi svi znamo da je sunnet lijepo se obući. Hadis drugi opet, inna Allaha yuhibbu an yara asara ni'matihi ala abdi. Allah voli da vidi rezultate blagodati koje daje svojem robu. Ako ima, da se lijepo obuče, pa da lijepo auto kupi, nije problem. Dakle, nije o tome riječ, nego je stvar u tome da mu to ne bude glavna stvar u životu, da mu to ne bude u prvom planu, da ne bude ono što je danas u toj takozvanoj malograđanštini, baš tako, zamjena za religiju. Bio sam sada za vikend gore na Vlašću i gore je otvaranje sezoni.
i naravno dosta je muslimana. Ali je glavno okupiti se na tom gore trgu, pokazati kako auto voziš, parkirati se gore što bliže, da svi vide, iziđe s suprugom i pokazati kako imaš lijepu suprugu i naslušati se onog, muzike je bila im je Severina gore i tako dalje. Ja to ne mogu da shvatim. Ako si došao na čist zrak na planinu, došao si u tišinu, a on dođe gore na koncert i u zatvornom prostoru ili prostoru koji je prepun tih roštilja i dima i muzike i ostaloga i tako dalje. Dakle, potpuno poremećen sistem vrijednosti, orijentacija izgubljena. To su ljudi koji robuju svojim strastima, prohtjevima, običajima, trendovima i tako dalje. Ulema kaže, nije bogat onaj koji je bogat na ovome svijetu, nego je bogat onaj koji će ostati bogat nakon susreta sa Allahom Dželešanhu i suđenja na sudnjem danu. Između ostalog, samo je Allah Dželešanhu taj koji daje vlast onome kome hoće, koji uzima vlast onome kome hoće, koji daje ugled i uzdiže onoga koga hoće, a ponižava onoga koga hoće. Kažu u komentaru ovog kuranskog ajeta, ako te Allah Dželešanuhu uzdigne, počasti, učini uglednim, on ti i tvoje najveće neprijatelje stavi u službu, tebi podvrgne. A ako Allah Dželešanuhu želi da te ponizi, on će te poniziti sa najbližim u tvojoj rodbini. Zato biti svjestan činjenice da je jedini Allah Dželešanuhu istinski vladar, a da sve što imamo mi jeste samo uslovno naše, a da to sve pripada Allahu Dželešanuhu, to jeste srž i suština imana. I samo takav koji je svjestan ovoga o čemu govorim na ovakav način, može da raspolaže sa svojim imetkom na ispravan način i neće postati rob svoga imetka. Može da savlada svoje strasti i da on postane vladar, a ne da one vladaju njime. Kažu da su u Egiptu pronašli onu grobnicu Tutankamona, jednog od tih vladara Egipta, faraona, koji je bio izuzetno bogat, i u toj grobnici su pronašli ogromno bogatstvo. Ogromno bogatstvo. Razne nakite, zlatne i ostalo i tako dalje. Ali interesantno da su ustanovili istraživanjima da je taj Tutankamon umro kao mladić u 18. godini života. Onda kada je trebao da baš živi i kada je trebao da troši to što je imao, on je završio i tako ukupan kao mladić. Kažu, dakle, ta veličina čovjeka, ne mora čovjek biti na poziciji, ne mora biti ni toliko bogat, ali ako je istinski mu'min, častan, pošten, dostojanstveno se drži, uvjeren da će mu Allah Dželešanuhu pomoći kad mu je najpotrebnije, on je jednostavno ugledan i cijenjen u svom društvu. Prošao jedan od emira, od vezira, pored jednog pobožnjaka koji je bio poznat i cijenjen u narodu po tome što je pobožan, pa ga upitao vezir, treba li ti štogod? Li ti dam? Jer obično vladari kad dolaze dijele, jel tako, neke hedije, i reklame i radi nečeg drugog, jel? A ovaj kaže, jel to se meni obraćaš? Kaže, da, tebi. Kaže, što se mene tiče, ja imam dva roba koji su tvoji gospodari. A ovaj njemu odgovara, koji, šta? Kaže, el hirsu wal amel. Pohlepa i nada. Pohlepa za dunjalukom i nada u još više i još bolje. To su dva moja roba, a tvoja gospodara. Ja sam ih uspio savladati, a oni su tebe savladali. Ja sam im, ja ih posjedujem, imam, a oni tebe imaju. Tako njemu odgovara ovaj čovjek. I šta mislite da je takva situacija s nama? I da takvom jednom koji ti kaže šta ti treba, ti kažeš hvala ti živ bio, meni ne treba ništa. Kakav će utisak kod ljudi ostaviti taj?
da je ugledniji, cjenjeniji od ovoga koji ima, koji je na položaju funkciji, je li tako? A danas je kod nas upravo suprotno, dodvoravanje tim ponekad i nepravednim vladarima samo radi toga da bi šta od njih dobili. To je dokaz pogrešnog shvatanja. Kažu, jedan također od pobošnjaka je šetao čaršijom i ugledao jednu lijepu, izuzetno lijepu ženu. I jednostavno mu se dopala na prvi pogled. I kaže, tad sam se u momentu sjetio Allaha Đalešanu, odnosno da je to zabranjeno, uspio sam se savladati, oboriti pogled i prošao, nastavio dalje. Te noći sam zaspao i usnu vidio Jusufa alejhi selama, pa mu rekao, jesi li ti Jusuf? A on mi odgovorio, jesam. A ja sam onda njemu rekao, hvala Allahu Đelešanu koji te spasio vladareve žene, dakle Zulejhe. A kaže Jusuf alejhi selam meni odgovara, a hvala Allahu Đelešanu koji je tebe sačuvao od one današnje žene u čarši. Jel? I to je istinska vlast. Dakle, hvali on Jusuf alejhi selam, a hvali njega Jusuf. I to je iskušenje svakog od nas. Svako se od nas u tim i takvim sličnim momentima nađe. Ako postupi kao što je postupio Jusuf alejhi selam, on je pokazao i dokazao svoj iman. Kažu da je Hazreti Aisha kazala jednom ashaba Abdurrahman ibn Auf, koji je bio izuzetno bogat, jedan od najbogatijih ashaba, da mu je rekla, ja se bojim za tebe, zato što je bogat, da ćeš ti teško, pužeći, jedva u džennet ući. A on je odgovara, kaže, ja ću inšallah u džennet ući trčeći, prije ostali. Šta sam ja kriv, što ja ujutru udjelim 100, a do večer mi Allah džalšanu dadne 1000. Dakle, jes bio bogat, ali najviše je dijelio. I nije bio rob tog bogatstva, nego je to bilo u njegovoj ruci i on je to radi Allahog džalšanu zadovoljstva dijelio. Upitan je Hasan al-Basri, kako si postigao taj ugled u narodu, toliko mjesto koje uživaš? A on kaže, to sam postigao tako što sam neovisan o njihovom dunjalku. Ni od kog ništa nisam tražio. A oni potrebni moga znanja. I tako sam stekao ugled. Evo, to je bio moj pokušaj večeras da se kroz nekoliko hadisa, kroz praksu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, osvrnem na naše razumijevanje sunneta i potrebu da izučavanju sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme pristupimo na sasvim drugačiji način, da shvatimo da sunnet nije samo u ibadetu, nego da je sunnet koncept života, da je sunnet stil života i da biti musliman danas znači slijediti jedini ispravan put definisan od Allaha Đelešanu, tvorca ljudi, koji najbolje zna šta im treba, a opet do u detalje pojašnjen praksom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koja je obuhvatila sve što je potrebno čovjeku danas. Danas, kada su muslimani, vraćam se na početak, u teškoj situaciji, mi opet padamo u istu zamku. Toliko pričamo razne priče, šta se dešava u Siriji, kako, šta, razne intervencije, ali tako, međunarodnih sila. Naravno da je normalno da i to spomenemo, ali tako. Ali mi pričamo onome što ne možemo uraditi, onome na što ne možemo utjecati, a zapostavljamo ono što možemo. Ono što možemo. Konkretno kada je u pitanju situacije u Siriji, i to smo rekli, ulema je uputila svoj apel više puta, a to je također sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da se u ovako kriznim situacijama ummeta pribjegava dovi Allahu Đelešanu i kunu dovi, da se u džamijama, u džematima, na večer, na akšamu, na jaci, na vitrama, je li tako, džematile klanja i uči dova, kunu dova, duga dova, moli Allah Đelešanu da se spase muslimani tamo u Halebu i drugim mjestima gdje stradaju. U hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem stoji da je jedna žena, kad je bio rat, bila je bitka, upitala kad će ovo prestati. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, izam tele el vi'a'u bi hasbi Allahu ni'mal vakil. Kada se posuda napuni,
dovama muslimana hasbi Allahu wa ni'mal vakil, hasbi Allahu wa ni'mal vakil. Molim Allaha dželšanu da nam podari da budemo istinski sebični sunneta, da islam pravilno razumijemo i da svojim ponašanjem pokažemo da smo to postigli i tako budemo najveći ambasadori, promotori islama, islamskog koncepta življenja i zaslužimo Allahu dželšanu milost i budemo spašeni na ovome i na onome svijetu. Amin. Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah dželšanu nagradi našeg večerašnjeg gosta, predavača koji je lijepim kazivanjem zaokružio u našu kalendarsku godinu sa ovim našim tribinama. Vi ćete na izlazu moći da kupite kalendar koji je i ove godine omladinsko udruženje Tempo, dakle, štampalo. Radi se, dakle, o kalendaru sa vaktijama. Simbolična cijena iznosi 5 konvertibilnih maraka, sa sredstva prodaje idu za finansiranje aktivnosti udruženja. Inšala, opet ćemo se susresti iduće godine. Assalamu alaikum. Alaikum salamu. Ja sam da je to da se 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 da se